Dobro večer, ja Slobodan Raković, a ovo je emisija Otvoreno. Lepa vest stiže iz Beograda. Naime, apelacioni sud odlučio da se prihvati unapred pripremljen plan reorganizacije firme Vujić Valjevo. To znači da je odbačena žalba Poreske uprave. Praktično, planom reorganizacije je predviđeno da u firmi radi 48 radnika, da otplata duga od 1.800.000.000, otprilike toliki je dug, bude u narednih 12 godina uz grejs period od 2 do 4 godine. Kamata je 2% i naravno od danas su računi deblokirani i počinje novi život firme Vujić Valjevo. Prvi isplatni red su radnici, minimalni lični dohoci ako nisu isplaćeni, znači za taj period za koji nisu isplaćeni. I što je najbitnije, UPPR je crveno slovo u kalendaru. To je ustav, to je zakon, to je statut, to je plan. Samo se po njemu može i mora postupati. Eventualne izmene su moguće uz saglasnost poverilaca. Znači, u narednih nekoliko godina firma treba da kompletno stane na noge, a da svi dugovi budu očišćeni u narednih 12 godina. Ja sad pazite. Ovi dana u Valju se mnogo priča o nečemu o čemu je trebalo se priča mnogo ranije. To je u industrijskoj zoni. Znači, nakaradno postavljena, nakaradno se rodila, dete se rodilo, sad ga valja ljuljati, s obzirom da je to svačije i ničije, logična posledica je bila i uzurpacija dela magacina, odnosno dela proizvodnih hala nekadašnjeg Stefila, deo je pretvoren u magacine, a jedna od njih je pretvorena, verovali ili ne, u teniski teren. Ne zna se čiji, prosto neverovatno, i to je posebno zanimljivo. Ljudi snalažljivi, trebala im rasveta, pa se okačili na gradsku mrežu, em za džabe uzeli halu, em rasvetu plaćamo svi mi jer ide iz uličnog svetla, odnosno gradske rasvete, pa se plaća iz budžeta. E, sad se mi zainteresovali pa malo pratili. Da podsjetimo šta je sve oko industrijske zone. Za ovo uzurpiranje kolege novinari istraživali, gradski oci, tamo ovaj potpredsednik, odnosno zamenik predsednika, gradonačelnika, priču bajke. Neko jeste, neko nije, nema čovjek pojma o čem se radi, ali je konstatovao činjenicu, odnosno ponovio činjenicu da je uzurpacije bilo, a sad kaže, neko je to verovatno odobrio, pa nisu privrednici krivi, trt mrš, tati ja znam. U ovoj državi je sve moguće, zainteresovali se i državni organi, pa ćemo videti policija, tužilaštvo, šta će oni uraditi. A sad ja vas da podsjetim. Kad je grad kupio iz stečaja onaj prostor Stefila, imovinu, tad je platio 200 miliona dinara. I to tu je, u tih 200 miliona dinara je bila nepokretna imovina, znači zemlja i hale koje su bile na tom prostoru, su koštale 197 miliona 720 hiljada dinara, a pokretna imovina, to je razno razni stolice i ne znam, deo nameštaja, deo verovatno neupotrebljivih polugotovih ili gotovih proizvoda iz Stefila, to je sve koštao 2 miliona i 280 hiljada. E, sad na to treba dodati i troškove sređivanja mreže vodovodne i kanalizacione, i to je koštalo 5 miliona dinara, sređivanja trafostanice, to je koštalo 8 milijona 611 314 dinara. I sve u svemu je ceo Pazar, znači do sad u zonu uložena 213 miliona 611 314 dinara. Kredit, plaćeno iz kredita, je 1.904.758,28 evra. Ili evra. Kad se
na to doda kamata. Na ovaj kredit kamata je 678.833 evra. Tako da ispade da taj bankarski kredit od 1.904.758 evra će grad Valjevo, odnosno poreske obveznike, koštati 2.383.591 evro. Znači, 478.000 su kamate, 479. E sad, na sve to treba dodati i od cirka 120.000 evra za ovo uređenje vodovoda i trafostanice, tako da je industrijska zona građane Valjeva će koštati 2,5 miliona evra. To je nesporna računica. Sad ćemo videti, bila je prodaja, 4 firme su kupile tamo neke parcele, pa ćemo za sljedeću emisiju, da vas ne opterećujemo mnogo činjenicama za ovu emisiju, objaviti kako to izgleda. U međuvremenu će verovatno biti i novih prodaja, pa ćemo probati da napravimo model koliko će para biti obezbeđeno. Naravno, vrlo interesantno je, to moram da odmah podsjetim, kad je doneta odluka o industrijskoj zoni, priča tadašnje vlasti, tadašnjih žutih političara je bila da će ta industrijska zona omogućiti novo zapošljavanje. U ugovorima o prodaji nijednim članom i slovima nijednim članom nije predviđeno novo zapošljavanje. Ali novih detalja u sljedećoj emisiji. Prodata je farma u Bukovici, deo koji je pripadao Lutri. Kupilo je fizičko lice za iznos depozita, odnosno predujma, to je negdje cirka oko 5 miliona dinara. I prema mojim podacima, tu u tom delu neće biti nastavljena proizvodnja junadi, nego će biti verovatno pogon za proizvodnju peleta. U ostalim delovima farme rekonstrukcija je u toku i tu će se nastaviti sa tovom junadi. E sad zanimljivo, država Srbija, odnosno Ministarstvo za trgovinu, turizam i ne znam, tamo ima još neki dodatak, 450 miliona dinara planiralo da u ovu godinu da za turističku infrastrukturu. Čekalo konkurse, čekalo projekte i potrošilo 74 miliona. Ministar Rasim Ljajić kaže da su projekti mnogo loši i da je zato samo malo para potrošeno, znači para ima. Ja sam pokušao da saznam da li je grad Valjevo konkurisao i kojim projektima za ta sredstva. Poslao sam prvoj službi juče informaciju, zahtev za, odnosno tražio da mi daju te podatke. Za sad nisam dobio, bojim se da neću ni dobiti, ali o tom potom, pa ćemo onda pitati neka značajna pitanja. Bruka sa ovim akcionim planom, lokalnim planom akcija za decu se nastavlja. Pišu se neka nemušta saopštenja kojima se želi opravdati samovolja i odsustvo javnosti, jer nije bilo javnog konkursa, ne zna se kako su, po kojim kriterijima i kome su dodeljena sredstva, čak se ne znaju ni iznos. Isto sam to tražio preko PR službe, da mi daju informaciju, naravno, do pre 10 minuta, znači emisiju snimamo oko 2 sata, nisam dobio nikakvu informaciju, do pola dva, na primjer. Strašno je to, čudno da jedna javna stvar postane tajna i da nisu to neka velika sredstva, to su 2 miliona svega, ali bilo bi strašno interesantno da znamo kako su raspoređene, su u pitanju navodno samo 3 programa. E, do kraja godine počeće gradnja mosta preko Drine koji će spojiti Bratunac i Ljuboviju. To je mnogo značajna investicija, tu će doći do zamene onog starog metalnog, nekad su ga zvali železničkog mosta, mada tu pruga nikad nije išla, koji je izgrađen pred Prvi svjetski rat, znači u vreme Austro-Ugarske, i odavno je
amortizovan, a i usko je grlo. Priča se da će u doglednom periodu doći do gradnje još jednog mosta preko Drine kod Bačevaca, ali o tom potom bar nek završi ovaj prvi most. Vrlo je zanimljivo da je produžen rok za prodaju kruških plastike u Osečini. Sredinom juna će se dati više informacija. Sad, bilo je gotova stvar da će kruških plastiku kupiti Slovenci. Međutim, Slovenci su očigledno imali dodatnu informaciju, su jedini zainteresovani, pa su taktizirali, pa je objavljena druga prodaja, pa je sad traženo da se taj rok prolongira. Ne vjerujem da su Slovenci tražili, ali to ćemo vidjeti. Imam informaciju da je jedna domaća firma zainteresovana. E sad, da li će ona učestvovati, o tom potom, pa ćemo vidjeti šta će tu desiti. U gradu Valjevu ima viška činovnika. Neizvesno je kako je stanje u Vidraku. Prema Vidrakovim informacijama oni imaju manjka, jer imaju u posljednje dve godine značajan biološki, prirodni odliv, znači odlazili su ljudi u penziju, a prema informacijama Republike imaju višak od 16 zaposlenih. To treba se raspravi, u vodovodu izgleda nesporan višak od 11 ljudi, u upravi 9 činovnika, u poletu i direkciji za izgradnju Valjeva, poletu, to je pijačna uprava po jedan, a ostale ustanove, to su pre svega ustanove kulture, nemaju viška zaposlenih. Kaže, iz uprave neće biti otpuštaja, nego se čeka na prirodni odliv i ne znam nija šta. Međutim, mnogo bi bilo interesantnije da se naprave konačno analize ko šta radi i da se vidi u kojim službama ima viška, odnosno šta su radile i koliko ljudi radi. Bojim se da je potpuno neravnomerna raspoređenost zaposlenih. I to u svakom slučaju se mora uraditi i takva analiza bi trebala da pokaže realno stanje u javnom sektoru, ukupnom javnom sektoru područja grada Valjeva, ali boga mi i ovih susjednih opština, pa da vidimo šta je. Lepa vest je, s kojom završamo ovaj blok vesti, da je valjevska lekarka primarius Mira Vuković doktorirala na univerzitetu u Kragujevcu. Pazite, tema je vrlo interesantna. Psihometrijska analiza činilaca ekonomskog rasuđivanja zdravstvenih stručnjaka u procesu donošenja kliničke odluke. Interesantna jer ima puno dodira sa ekonomijom, pa će gospođa Mira Vuković biti gost u emisiji 18. juna. I to je sve od vesti koje sam pripremio za danas, a sada najavamo večerašnjeg gosta.